Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije pozvalo je građane koji poseduju neregistrovano oružje da ga od 8. maja do 8. juna ove godine predaju najbližoj policijskoj stanici. Tokom tog perioda, građani koji predaju neregistrovano oružje neće krivično odgovarati, niti snositi bilo kakve posljedice, a ne moraju dokazivati ni poreklo oružja. Precizira se da se poziv odnosi na sve vrste oružja, automatsko kao i svako drugo oružje, minsko-eksplozivna sredstva, delove za oružje i municiju koju su protivpravno držali. MUP je pozvao i građane koji nisu predali policijskim stanicama na čuvanje oružje nakon smrti vlasnika da to učine. Predaja oružja već je ranije u nekoliko navrata bila organizovana u Srbiji, koja prema nekim istraživanjima važi za jednu od zemalja u svetu u kojoj ima najviše oružja među civilima. Nije međutim precizirano koliko zaista ima oružja među civilima u Srbiji, a u protekle dve decenije predato je desetine hiljada komada. Posljednja ovakva akcija sprovedena je tokom vanrednog stanja uvedenog u pandemiji koronavirusa od 16. marta do 16. juna 2020. godine. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, u akcijama prikupljanja nelegalnog oružja od 2003. do 2017. godine predato je 101.283 komada oružja i više od 2 miliona komada municije. Prema podacima Svetskog populacionog foruma iz 2021. godine, Srbija je bila na petom mestu u Evropi po broju komada oružja po glavi stanovnika, a odmah za njom je Crna Gora.